Znači, povjerenu dužnost obavljati savjesno i odgovorno. Ovako je počeo mandat aktualne vlade Tuzlanskog kantona na koju se predugo čekalo. Radi se o mladim ljudima koji su ministri, ima i onih iskusniji. Snimit ćemo situaciju, ponudili smo ekspoze u ono što ćemo raditi i ovdje doista čvrsto mogu obećati da ćemo na tome raditi maksimalno. Stotinu dana kasnije, nakon održanih 20 sjednica sa ukupno 225 tačaka dnevnog reda i 254 donesene pojedinačne mjere, vlada Tuzlanskog kantona fokus želi zadržati na kantonalnoj privredi, a dokaz je podrška od 1,7 miliona maraka sa escrow računa. Ovdje smo sigurno napravili jedan zaokret. Prije je uglavnom bila podrška, ne možda prethodne dvije vlade, podrška velikim preduzećima koja su nažalost završila tako kako su završila na našem prostoru. Sad idemo na manja preduzeća koja mogu uposliti određeni broj radnika, a dobivaju sredstva za podršku, znači kako kamatnu, tako za nabavku mašina. Usvojeni program javnih investicija Tuzlanskog kantona 2020-2022 sa ukupno 66 projekata vrijednih 294 miliona i blizu 363 hiljade konvertibilnih maraka. Sluh za glas javnosti vlada oštri na insistiranju za pravednijom raspodjelom javnih prihoda. Ja sam i tu sa premijerom Novalićem otvorio dijalog. Mislim da sljedeće godine iće ravnomjernija preraspodjela prihoda. Neće to moći nikakvim zakonom odmah sprovesti u djelo, ali u sljedećih 5 godina očekivano je da to bude shodno izdvajanjima poreskih obveznika sa našeg prostora. Znači, taj proces smo pomakli, ali već odraz dobre volje su sredstva koja smo dobili za izgradnju putne infrastrukture, sredstva koja su već odobrena od 40 miliona. Osim redovnih vlada, Tuzlanskog kantona je suočena i sa vanrednim izazovom zvanim migrantska kriza. Mi nemamo unutar naših ministarstva, unutar vlade, nikakva sredstva za migrante, ali smo uspjeli da izdvojimo određena sredstva s različitih računa, ono što je Ministarstvo financija dozvoljavalo, i da usmjerimo bar prema evo ovim humanitarnim organizacijama tipa Merhameta, Crvenog križa i Mausa, koji su isti sredstava i pravi određeni broj obroka za migrante. I to nam je jedan od većih problema koji ćemo sigurno nastaviti rješavati. Jedno od novinarskih pitanja odnosilo se na stanje kantonalnog budžeta, čiji nacrt za 2020. godinu bi se mogao naći već na narednoj sjednici kantonalne vlade. U Ministarstvu financija, evo, obezbijedili dnevnu likvidnost budžeta, da se sve obaveze plaćaju na vrijeme, da smo evo socijalna davanja po svim oblicima i oblast boračko-invalidske zaštite riješili sa septembrom mjesecom, da je u toku obrada papirologije za mjesec oktobar i da zaista u ovom trenutku mogu kazati da je budžet evo stabilan. Mi ćemo po završetku ove godine imati zasigurno pozitivan financijski rezultat i vjerojatno ćemo akumulirani deficit opet značajno smanjiti. Uz isplatu poticaja poljoprivrednicima, pomoć boračkoj populaciji u zapošljavanju i samozapošljavanju, otvaranje socijalnog dijaloga sa svim sindikalnim organizacijama, podršku stambenom zbrinjavanju mladih i jačanje omladinskog aktivizma, vlada je podržala i druge ranjive grupe, pa je zaokružen projekat roditeljske kuće za teško oboljele mališane. Defektolozi su angažirani u srednjim školama, a odblokiran je nastavak izgradnje centra za autizam.